Zdravo dječaci i djevojčice, ja sam teta Lana. Danas ću vam ispričati jednu zanimljivu i poučnu priču koja se zove Uši za slušanje. Zlatni redak nalazimo u 1. Samuelovoj 3.9, tamo piše: govori, sluga tvoj sluša. Poruka ove priče: mi služimo Bogu kada slušamo njegov glas. Kada te netko pozove da dođeš, odeš li brzo ili se krećeš sporo ili uopće se ne pokreneš? Mali Samuel čuje da ga netko zove. Što mislite, što je učinio? Eli, stari svećenik, mirno je hrkao u svom krevetu. Dječak Samuel čvrsto je spavao u blizini. Gospodin je s ljubavlju gledao na Samuela koji spava. Samuele, Samuele, gospodin je progovorio. Samuel je otvorio svoje oči. Je li ga netko zvao? Požurio je do Elijeva kreveta. Evo me, rekao je Samuel ulazeći u Eliju zamračenu sobu. Zvao si me. Eli je otvorio svoje oči. Nisam te zvao, rekao je pospano. Idi nazad u krevet. Samuel je učinio kako mu je rečeno i brzo je ponovno zaspao. Ponovno je gospodin s ljubavlju gledao na Samuela koji spava. Samuele, Samuele, zvao je ponovno gospodin. Požurio je u Elijevu sobu. Evo me, rekao je, kako ti mogu pomoći? Eli je ponovno otvorio svoje oči. Nisam zvao, šaputao je. Idi nazad u krevet. Samuel je polako izlazio iz Elijeve sobe. Netko ga je zvao. Ako to nije Eli, tko bi to mogao biti? Samuel nije prepoznao gospodnji glas jer ga nikad ranije nije čuo. Samuel je ponovno legao. Vrlo brzo ponovno je čvrsto zaspao. Još jednom, gospodin je pogledao s ljubavlju na Samuela koji spava. Samuele, Samuele, rekao je gospodin i treći put. Samuel je otvorio svoje oči. Još jednom je požurio Eliju. Evo me, rekao je. Odjednom je Eli shvatio tko je zvao dječaka. Vrati se u krevet, rekao je Eli. Ako te on ponovno zove, reci: govori gospodine, sluga tvoj sluša. Samuelovo srce ubrzano je kucalo. Može li to doista biti gospodin koji mu govori? Zašto? Zašto bi gospodin zvao njegovo ime? Samuel se vratio u krevet, ali ovoga puta ležao je tamo širom otvorenih očiju. Čekao je, slušao je. Gospodin je s ljubavlju gledao na potpuno budnog Samuela. Samuele, Samuele, rekao je nježnim glasom. I Samuel je odgovorio: govori, jer sluga tvoj sluša. Gospodin se smješkao. Znao je da ga Samuel, iako je bio još dijete, da ga on sluša. Samuel je istinski želio biti njegov pomoćnik. I Bog želi da ga slušaš danas. Želi da i ti budeš njegov pomoćnik. Ti ga slušaš kada slušaš riječi njegove Biblije. Slušaš ga kada učiš svoj zlatni redak. Slušaj pažljivo Božje riječi kada čitaš njegovu Bibliju. One će ti pomoći da budeš njegov pomoćnik svakoga dana.